Univerzitet u Beogradu prvi put u svojoj istoriji našao se na prestižnoj šangajskoj listi 500 najboljih univerziteta u svetu. Ministar prosvete je ocenio da je ovaj rezultat posljedica dobrog rada zaposlenih na univerzitetu i zaposlenih u čitavom obrazovnom sistemu. Za nas je to dobro, zato što pokazuje da ipak imamo kvalitetno visoko obrazovanje, jer prošle godine i ove godine mi smo imali nekoliko veoma dobrih, da ne kažem odličnih rezultata naših studenata iz organizacijih nauka i sa pravnih nauka, sa mašinstva i sa elektrotehnike, građevine, arhitekture, znači iz različitih oblasti koji su osvajali prve nagrade. To pokazuje da i to primijenjeno znanje, da kažem, se iskazuje kao kvalitet rada ne samo Beogradskog univerziteta nego i ostalih, i ovo je objektivno sad izazov za naše ostale univerzitete da krenu tim putem. Univerzitet u Beogradu pozicioniran je oko 450. mesta, čime je postao najbolji u regionu, jer je iza sebe ostavio Univerzitet u Ljubljani i Zagrebu, koji su također konkurisali za ovu listu. Akademsko rangiranje univerziteta u svetu sprovodi Šangajski univerzitet Cao Tun i kao kriterijumi se uzimaju naučno-istraživački rad, uticaj na nauku, citiranost radova, odziv u pojedinim oblastima i uticaj univerziteta u regionu.